Svetski dan borbe protiv SIDA ove godine obeležava se pod sloganom Saznaj svoj status. Zavod za javno zdravlje Leskovac u saradnji sa Ministarstvom zdravlja i Institutom za javno zdravlje Srbije obeležava i ove godine 1. decembar. U periodu 23. do 30. novembra obeležana Evropska nedelja testiranja na HIV i hepatitise šesti put, kazala je direktorka Leskovačkog zavoda za javno zdravlje Aleksandra Nikolić. Cilj je da se kroz ovakve akcije testiranja omogući pozitivnim osobama da na vreme započnu lečenje. Osim toga, stalnim praćenjem epidemiološke situacije sprovode se i ostale mere prevencije i kontrole na području Jablaničkog okruga, a posebno kod populacije sa povećanim rizikom. U Srbiji prema podacima od početka epidemije 1985. godine pa zaključno sa 26. novembrom 2018. godine registrovano je 3797 osoba inficiranih HIV-om, od kojih su 1943 osobe obolele od AIDS-a, dok su 122 osobe umrle. A još 113 osoba inficiranih HIV-om je umrlo od bolesti ili stanja koja nisu povezana sa HIV infekcijom. Na području Jablaničkog okruga u periodu od 1985. godine do kraja novembra prijavljeno je ukupno 35 osoba inficiranih HIV virusom, od toga 25 lica je obolelo, 10 su nosioci HIV virusa, a umrlo je 8 osoba. Kao i ranije godine i ove godine, seksualni put prenosa je dominantan, posebno nezaštićeni analni seksualni odnosi među muškarcima, kako među novo otkrivenim osobama inficiranih HIV-om, tako i među obolelima. Među novodijagnostikovanim HIV pozitivnim osobama u periodu januar-novembar 2018. godine bilo je 12 puta više muškaraca u odnosu na žene, istakla je specijalista epidemiologije doktorka Zorana Kulić. Danas imamo u 2017. godini registrovano samo 2% tih intravenskih korisnika droge, dok su najveći broj novoobolelih muškarci, odnosno lica koje prijavljuju seksualne odnose sa muškarcima bez korišćenja kondoma. I 90% svih novoobolelih u Republici Srbiji čini baš ova populacija. Isto je i na teritoriji područja Jablaničkog okruga, gde imamo od ukupnog broja prijavljenih 33 muškaraca i dve žene, znači najveći broj obolelih i kod nas su muškarci koji prijavljuju seksualne odnose sa muškarcima. Zavod za javno zdravlje 1. decembar, Svetski dan borbe protiv AIDS-a, pod sloganom Saznaj svoj status, obeležio je podelom flajera na platou ispred Leskovačkog kulturnog centra, a zainteresovani sugrađani mogli su da urade testiranje brzim testovima na HIV i dobiju savete o prevenciji HIV infekcije. Svetski dan borbe protiv SIDA obeležava se od 1. decembra 1988. godine kao prilika da ljudi širom sveta iskažu podršku sugrađanima koji žive sa HIV-om i da se sete onih koji su umrli. Grad Leskovac u saradnji sa opštom bolnicom Leskovac, domom zdravlja, volonterima i ovog vikenda organizovao je preventivne lekarske preglede. Lekari ove dve zdravstvene ustanove i volonteri danas su obišli domaćinstvo u selima Bričevlje, Suševlje, Koraćevac i u selu Predejane i tom prilikom sproveli 180 preventivnih pregleda koji podrazumevaju proveru krvnog pritiska, nivoa šećera u krvi i savjetovanje svih zainteresovanih. Akciju su podržali direktor i pomoćnik direktora Doma zdravlja Leskovac, dr. Slaviša Božić i dr. Časlav Nedeljković i direktor Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje Goran Savić. Ovoj akciji pridružio se i Centar za socijalni rad na čelu sa direktorom Predragom Momčilovićem, obilaskom 20 domaćinstava. Predstavnici centra su obišli svoje korisnike i ostalo stanovništvo u stanju socijalne potrebe koje je utvrđeno na terenu. U okviru višednevnog obeležavanja Dana kopnene vojske i Dana pešadije Vojske Srbije u Domu kulture Radan u Lebanu održan je taktičko-tehnički zbor na kome je prikazan deo naoružanja i oprema iz viđačkih padobranskih jedinica vojne policije, a pripadnici vojske demonstrirali su i borilačke veštine.
U umetničkom delu programa nastupili su Vojni orkestar iz Niša i Vojni folklorni ansambal Šajkača iz Niša. Opština Lebane je jedna od opštine i gradova jugoistočne Srbije u kojoj je organizovano obeležavanje Dana kopnene vojske i Dana pešadije. U holu Leskovačkog kulturnog centra održana je promocija knjige Miroslava Ž. Karanfilovića, osnovna škola Vasa Pelagić Leskovac 1913-2018. U monografiji su obuhvaćeni svi važni događaji kao uspesi koji su postigli učenici ove škole. Na kraju su upisane imena svih nastavnika i učenika koji su završili četvororazrednu i osmorazrednu osnovnu školu Vasa Pelagić. Navedeni su i najvažniji momenti, ali se nadam da sam uspeo da u život i rad škole uklopim i društvene okolnosti u kojima je škola tokom tih 105 godina radila, kazao je autor Miroslav Karanfilović. Tokom tih 105 godina i sami znate koliko smo država promenili u kojima smo živjeli, u kojima je škola na tom istom mestu postojala, koliko sistema, koliko različitih zakona o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja i da su ti svi zakoni na neki način ubrzavali ili usporavali rad ne samo ove škole, već svih škola u Srbiji uopšte. Kada je u pitanju osnovna škola Vasa Pelagić, ona je još po nekim stvarima specifična škola u ovom gradu. 60. godina u njenih 10 odeljenja bilo je više od 1500 učenika. 80. godina u njenih 16 odeljenja bilo je 1800 učenika. Sve do otvaranja osnovne škole Trajko Stamenković ona je uvek radila u 3 ili čak 60. godina u 4 smene. Znači radi se o jednoj školi, mogu da kažem, ne toliko tipičnoj školi Srbije tog vremena. Zahvaljujući ovakvom broju učenika, 60. godina po učeniku imali smo samo 34 cm školskog prostora. Ja mislim da to nigde u Srbiji niti šire nije postojalo. Kada je u pitanju škola Vasa Pelagić, ona je specifična i po tome što je 60. godina imala više od 1500 učenika u 10 odeljenja, a 80. u 16 odeljenja bilo je 1800 učenika. Sve do otvaranja osnovne škole Trajko Stamenković, škola je uvek radila u 3, a 60. u čak 4 smene. Na promociji ove monografije, koja je organizovana u saradnji sa Istorijskim arhivom, pored profesora Karanfilovića, govorio je recenzent knjige Ivan M. Becić. I ove subote čišćenjem prostora u mesnoj zajednici Prva Južnomoravska brigada u naselju Suva reka nastavljena je akcija uređenja javnih površina na teritoriji grada Leskovca. Stanovnici ovog dela grada u saradnji sa predstavnicima komunalnih službi očistili su prostor iza stambenih zgrada i ofarbali dotrajali dečiji mobilijer. U ime stanovnika mesne zajednice Prva Južnomoravska brigada organizatorima i lokalnoj samoupravi zahvalio se Vladica Mitić. Akcija danas obuhvata farbanje i popravku mobilijara, skupljanje i odlaganje smeća, skupljanje i uklanjanje opalog lišća i niskog rastinja. U akciju su danas uključeni stanovnici mesne zajednice Prva Južnomoravska brigada, jer svi zajedno želimo da doprinesemo da ovo naše igralište i oko zgrade bude još lepše i prijatnije za život i igru naših najmlađih. Želio bih da se zahvalim lokalnoj samoupravi sa gradonačelnikom na čelu, Odeljenju za zaštitu životne sredine, Odeljenju komunalne policije, Javnom preduzeću Komunalac, Sport Werner Weberu, predstavnicima mesne zajednice Prva Južnomoravska brigada koji su podržali akciju i svim stanovnicima Leskovca koji su došli da pomognu da se akcija što efikasnije izvede. U organizaciji Odeljenja za zaštitu životne sredine Gradske uprave grada u saradnji sa javno-komunalnim preduzećem Komunalac i kompanijom Sport Werner Weber, akcija će biti sprovedena i sutra kada će biti očišćena lokacija iza zelene pijace na Niškoj ulici.
Vreme sutra biće pretežno vedro uz umeren i jak mraz, a tokom dana oblačno i suvo, saopštio Republički hidrometeorološki zavod. Duvaće slab vetar promenljivog pravca, samo ujutru na jugu Banata umeren do jak jugoistočni. Jutarnja temperatura biće od minus 10 do minus 5, a ponegde i minus 12, a najviše od 0 do 3 u Timočkoj krajini oko minus 5. U Srbiji u nedelju ujutru će biti slab mraz, dnevna temperatura u osetnom porastu početkom i sredinom sledeće sedmice, u većini mesta oko ili iznad 10 stepeni. Poboljšanje biometeoroloških prilika opre se savjetuje osobama sa cerebrovaskularnim i psihičkim tegobama, a od meteoropatskih reakcija moguće su glavobolja i nervoza.